Ajmo. Evo je. Evo je navija za. Kako da ćemo? Coaching and content. Nijemo, ovo nam je zagrijavanje, ti si tu spektara pravi.
molite, ti ću. Gdje si spao? Ti ćemo bolje. Koliko je 10? E, ko je s tim uopće? O, mene, odba te nemam, ja ti mi treba s tim. Da. Da, gledam ovo, da mate. Ako naćemo lagano, ako ne... Mišao ti kjel sve ne bilo koja sam tako sam sad previše na djelom hodinu. Ne, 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 ja ovo nagovaram. Ne, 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 Imamo, da imamo, vjerujem? Ovo,
Bile. Pričemo 5 minuta, mara mi ti sad mi kažeš kada sam već na listu izgubio.